Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Nalazimo se u Obrtno-tehničkoj školi u Splitu i razgovaramo o cjeloživotnom učenju. I to povodom 12. tjedna cjeloživotnog učenja. Moj današnji sugovornik je ravnatelj Obrtno-tehničke škole Renato Žuvela, kojem želim dobar dan. Dobar dan, izvolite. Evo, za početak, dakle, nalazimo se u Obrtno-tehničkoj školi. Možete nam reći nekoliko riječi o školi, odnosno predstaviti nam školu? Obrtna tehnička škola je nastala rasformiranjem stare tehničke škole Tehničko-školskog centra Mirko Dumanić 1992. godine i mi smo jedan od četiri pravna slijednika tog centra. Kod nas su se u početku obrazovala samo trogodišnja zanimanja iz područja elektrotehnike, strojarstva i obrade drva, da bi mi sad to proširili svako od tih zanimanja po jedno četverogodišnje zanimanje kako bi omogućili djeci nastavak školovanja na viši nivo, da imaju i četverogodišnje obrazovanje, pa tako imamo tehničare za vozila i vozna sredstva, tehničara za električne strojeve s primijenjenim računarstvom i drvodijelski tehničar dizajner, što nam se pokazalo dosta korisno i pozitivno za djecu, jer dosta njih želi dalje nastaviti školovanje. Ovdje je najsrodnije jer imaju malo razlika za polagati. Evo, među projektima u kojima škola sudjeluje nalazi se i program cjeloživotnog učenja za strukovno obrazovanje i osposobljavanje, pa možete nam reći nešto više o tome od kada škola provodi taj program? Mi imamo obrazovanje odraslih od kad god postoji ova škola, dakle od 1992. godine. Ove godine smo čak aplicirali i dobili na Europski dan projekt Elektra SD se zove, gdje mi nastojimo pripomoći na taj način zapošljavanju, povećanje zapošljivosti u našoj županiji, a taj projekat se sastoji, besplatan je za polaznike, to mora naglasiti, sastoji se od prekvalifikacije i obrazovanja za područje za instalatera fotonaponskih sustava i elektroinstalatera. Čak evo pozivam ove dane u petak je, u petak je tu kod nas ovi jedan sastanak da bi se polaznici upoznali sa mogućnostima upisa. Osnovna stvar je da polaznik mora biti nezaposlen, to je osnovna stvar. Evo, dakle, ususret 12. tjednu cjeloživotnog učenja, koje će možda aktivnosti, odnosno škola, primjenjivati? Pa škola je jedan, odnosno škola je organizator Agencije za strukovno obrazovanje i obrazovanje odraslih. Mi smo i tu kao suradnici u svemu tome, jer smo mi kao škola koordinatori za obrazovanje odraslih na području Dalmacije, ove tri naše regije dole, Dubrovnik, Split, Šibenik, tako da i naša djelatnica, naša voditeljica obrazovanja odraslih, Ružica Vorgić-Krvavica, je koordinator za Dalmaciju. Dakle, mi smo im tu kao na usluzi, na svemu da im pomognemo u organizaciji, budući da se teži, odnosno ide se svi ovih 12 godina u druge gradove, da bi se nekako pripomoglo decentralizacije, da tako nazovemo, pa je ove godine Split dobio tu mogućnost organizacije tog početka tjedna cjeloživotnog učenja koji je od 1. do 7.10. U sklopu toga bit će ispred kazališta, će biti u kazalištu je svečana akademija, da tako rečem, i ispred kazališta će biti štandovi sa ustanovama koje provode obrazovanje odraslih, škole, privatna učilišta i tako. Jeste li vi kao ravnatelj zadovoljni odazivom učenika, odnosno, tako kažemo, polaznika u program cjeloživotnog obrazovanja? Pa čujte, baš skroz da možemo reći da smo zadovoljni, nismo, moglo bi to biti više, obzirom da su to strukovna obrazovanja koja mi smo zvali nekad i danas i zovemo zanatima, koja kad učenik ili čovjek to završi, mislim da on ne mora se brinuti za svoje zaposlenje, jer ukoliko i ne radi u nekoj firmi, on može kao obrtnik sam raditi, zarađivati, nije ovisan o nikome. To, ja mislim, mi smo trenutno možda na najnižim granama po tom strukovnom obrazovanju, sve manje i manje učenika koji se upisuju, ali čini mi se ove godine da je trend malo se poboljšao i da već vidimo jedno povećanje, jer mislim da smo dosta sad i mi
napravili svi skupa, stalno govorimo da bi to trebalo napredovati. Međutim, malo se radi, ali sad vide ljudi da nema radnika, nema meštara, nema oni koji bi radili u građevini, a svak to traži. Prema tome, tu se jednostavno vidi, počelo se vidi mogućnost i zapošljavanja i opstanka. Da, jer svjedoci smo evo iz dana u dan kako nam zapravo nedostaje najviše i obrtnika i ugostitelja, dakle, odnosno te radne snage. E sad, tu vam je nešto što sam ja na jednom savjetovanju rekao i pri obrtničkoj komori, da nije da radnici idu u Njemačku, nego ti radnika uopće nema. Naime, ako se u nas upisivalo prije po 30 elektroinstalatera ili 70 stolara, a sad ih se upiše 4-5, to znači da vam njih nema na tržištu, a ne da su išli u Njemačku, shvaćate? Da. Recite mi, dakle, obrtna škola, obrtno-tehnička škola, koliko zapravo prakse imaju učenici i je li im ona dostatna za, recimo, danas, sutra da samostalno mogu obavljati neku radnost? Pa je, ako će savjesno obavlja praksu, ona vam je dovoljna, jer oni u biti 50% nastave je praksa. Oni 50% nastave moraju biti u radionicama, šta i jesu, u radionicama, automehaničarskim, stolarskim, elektroinstalarskim. Dakle, djeca imaju tu mogućnost da se dobro obrazuju i da stvore dobru praksu, koliko će tamo to biti savjesno održavati i upijati to znanje koje im ti mešti u radionicama daju. Evo, kada već govorimo o praksi, vi također provodite i Erasmus Plus projekt, pa možete li nam reći nešto malo više o tome? Mi smo u vrhu tog Erasmus projekta. Mi smo nositelji povelje mobilnosti, to je top u tom Erasmus projektima na nivou Hrvatske. I već, kažem vam, ravno deset godina šaljemo djecu i svjedoci smo da je to izuzetno korisno. Već u par država su nam djecu ostavljali da ostave raditi i nakon te prakse koja se sastoji u 15 dana rada u radionicama. Ne znam, bili smo u Francuskoj, Finskoj, Irskoj, Njemačkoj, tako da smo Španjolsko, stvarno smo prošli dosta tih zemalja i ove godine isto imamo 3-4 mobilnosti i vidjeli smo da naša djeca u znanju ne zaostaju ništa u odnosu na djecu i učenike u drugim zemljama Europe. Kada govorimo o mobilnosti, ima li nekih učenika iz inozemstva koji dolaze k nama? Je, ima, i to je taj Erasmus, vam se i sastoji projekat da naši odlaze vani i da stranci dolaze, strani učenici kod nas. Mi smo isto ugošćavali smo i dosta godina, tako da smo vidjeli, kad vidimo njih i našu, to vam bude mala razlika, nikakva razlika u znanju. Dakle, uglavnom imate pozitivna iskustva. Imamo vrlo, vrlo pozitivna iskustva i događaje i tako dalje. Tako da to stvarno ćemo, to smo odlučili dok god bude moguće Erasmus biti, da ćemo mi u njemu sudjelovati. Pretpostavljam da je odaziv učenika itekako velik? Je, velik je, vole ići, to se svi se vrate skroz zadovoljni, to je jedno novo iskustvo. Neki od njih možda nisu ni bili u inozemstvu, pa i to bude. I to je stvarno i lijepo i korisno. Možete li nam možda još najaviti kakve buduće projekte koje škola planira provoditi? Pa škola vam je dobila sad ovog ljeta da smo proglašena regionalnim centrom kompetentnosti iz područja elektrotehnike i računarstva. Mi smo sad u izradi ti projektne te sve dokumentacije gdje ćemo morati se i proširiti sa objektom školi, ako je ovo nova škola, ovdje smo već tek šestu godinu, ali eto, već se moramo širiti da bi udovoljili uvjetima Europe za biti regionalni centar kompetencija. Odlično. Zahvaljujem na razgovoru. Hvala i vama. I dalje se nalazimo u obrtno-tehničkoj školi i razgovaramo i dalje na temu cjeloživotnog učenja. Sa mnom je u društvu koordinatorica Splitsko-dalmatinske županije, gospođa Ružica Vorgić. Dobar vam dan i dobrodošli. Hvala, dobar dan. Evo, za početak, cjeloživotno obrazovanje je sam pojam, nekako danas slutiti o čemu se tu zapravo radi, no možete li za sve naše slušatelje, odnosno gledatelje, reći o čemu je zapravo riječ? Pa dakle, cijelo životno učenje je postalo nekakva moderna riječ i nekakva moderna rečenična spojka, međutim,
malo ljudi zapravo zna o čemu se tu konkretno radi. Kad se govori o cjeloživotnom učenju, zapravo se nastoji pokazati ta cijela jedna vertikala obrazovnog puta čovjeka, koja počinje dječjim vrtićima pa ide preko osnovne škole, srednje škole, fakulteta itd. Međutim, ono što se često zanemaruje kod nas je mogućnost daljnjeg školovanja. I upravo je ono što promovira uopće i tjedan cjeloživotnog učenja kao kampanja, upravo ta mogućnost da cijela ta priča obrazovanja ne završava tamo u jednom trenutku gdje je stala, nego da postoje različite mogućnosti za nekakve promjene. Kome je sve namijenjen taj program, odnosno općenicu cjeloživotno učenje? Cjeloživotno učenje je namijenjeno zapravo svima, nekome na nekakav način i u odnosu na ono što je netko prethodno završio. Dakle, za one koji su završili osnovnu školu postoji dakle, jedan put završetka srednje škole, postoje prekvalifikacije, postoje doškolovanje, obrazovanje odraslih i to je zapravo nešto što se ovim uopće otvara kao mogućnost. Evo, vaša škola provodi ovaj program već duže vrijeme, pa kakav je odaziv, odnosno koliko polaznika upišete u jednoj godini? Što se obrazovanja odraslih tiče, ja ne mogu reći da je tu velik odaziv. Mi imamo veliku sreću što imamo zapravo redovno obrazovanje i što u redovnom obrazovanju provodimo sve naše programe, tako da mi vrlo često polaznike obrazovanja odraslih uključujemo u redovnu nastavu, odnosno u sustav kao mehanizam koji cijele godine funkcionira i radi, što je zapravo jedna dobrobit za naše polaznike jer se oni uključuju zapravo stvarno u jedan mehanizam koji jako dobro funkcionira. Svi naši profesori koji rade u redovnom sustavu rade i u obrazovanju odraslih, prate zapravo sve tekovine i sve nekakve moderne promjene koje se događaju na tržištu rada, što u redovnom obrazovanju, tako i u obrazovanju odraslih. Evo, spomenuli ste nastavu, pa kako izgleda onda sama nastava za sve pristupnike cjeloživotnog obrazovanja i postoji li u planu i programu recimo praktična nastava koja je izuzetno bitna? Tako je, dakle svi naši programi u strukovnom obrazovanju moraju imati, jer je to uopće poanta da imaju jako puno praktične nastave. Naši polaznici na praktičnu nastavu odlaze van škole, u prvom razredu su u školskim radionicama na ručnoj i strojnoj obradi, međutim drugi i treći razred oni jako puno vremena provode upravo kod obrtnika. Drugi razred je 2 dana tjedno, treći razred je čak 3 dana tjedno i to je zapravo jedini način kako se oni mogu uključiti i uključuju se u pravi svijet rada. Evo, što sve omogućava program koji provodite, odnosno što vaši polaznici po završetku dobiju konkretno od programa? Vrlo često odrasli polaznici se teško uključuju, odnosno teško se vraćaju u školske klupe. Postoji jedan odmak koji je prirodan i realan, zapravo da se čovjek više ne osjeća dijelom te nekakve priče koju je po njegovom nekako završio. Međutim, kad se uključe, oni shvate zapravo da ima tu puno ljudi koji su kao i oni. Da ima puno ljudi od 50 godina koji nastavljaju, koji mijenjaju, koji dolaze i koji kad prođu jednu prvu barijeru zapravo tog povratka, otkriju da je učenje zapravo nešto što stvarno traje i što može i njima donijeti nekakve nove stvari, da se oni u tome svemu osjećaju zapravo jako dobro. Ono što se isto često nekako u javnosti ne zna je da svaka svjedodžba koja se dobije kroz obrazovanje odraslih ima potpuno jednaku vrijednost kao i svaka druga koja se dobije u redovnom obrazovanju. Dakle, to su svjedodžbe koje potpuno jednako vrijede, koje se potpuno jednako nostrificiraju ako je potreba, koje potpuno jednako, zapravo jednak program zadovoljavaju. Naime, ako je netko završio osnovnu školu, on kroz obrazovanje odraslih isto mora proći sve 3 godine. Jedino ako je netko završio već jednu srednju školu, bilo koju srednju školu, pa na temelju toga radi jednu prekvalifikaciju za jedno drugo zanimanje, tad ta prekvalifikacija traje samo 1 godinu uz pretpostavku da je već jedno veliko znanje stečeno kroz to srednjoškolsko obrazovanje. Evo, kada govorimo o kvalifikacijskom okviru i potrebnoj radnoj snazi, kakvo je stanje na tržištu i pomaže li na neki način vaši programi cjeloživotnog učenja u poboljšanju te strukture radne snage na hrvatskom tržištu, jer svjedoci smo trenda nekakvog nedostatka radne snage u eto obrtnim, tehničkim, ali i uslužnim djelatnostima i to poglavito u našoj županiji. Tu se zapravo nama do prije 1 godinu događao jedan vidljiv paradoks. Dakle, većina naših zanimanja koja mi u školi provodimo, poput vodoinstalatera, poput autolimara, poput stolara kao jednog predivnog zanimanja, u našoj su županiji, ali i u cijeloj Hrvatskoj zapravo potpuno deficitarna. Dakle, to kadra apsolutno nedostaje. Međutim, ovo je 1. godina nakon niza godina da smo mi imali upise na način da je odaziv bio velik i da smo mi zapravo popunili cijele razrede.
volimo vjerovati da smo zapravo velikim dijelom sami zaslužni za to, ne samo naša škola, nego i mnoge druge strukovne škole u cijeloj Hrvatskoj, koje su velikim trudom uspjele dati nekako u javnost i do znanja da je to jedan velik problem zapravo za Hrvatsku, što svi učenici hrle u gimnazije, a što te strukovne škole zapravo ostaju prazne. Tako da se sad, evo, čini mi se da se počinje nešto to bolje događati. Mi smo ove godine upisali zapravo đake sa i boljim rezultatima iz osnovne škole, popunili smo sva svoja odjeljenja, tako da interes ipak nešto veći. Kroz obrazovanje odraslih, na jednu veliku sreću i Hrvatske među ostalim zemljama, imamo europske projekte. I ove smo godine i mi dobili jedan poprilično velik projekt koji se zove Elektro SD, SD kao Splitsko-dalmatinska županija, koji je financiran iz Europskog strukturnog fonda, pa smo uz već postojeću opremu opremili učionice za elektroinstalatere i za instalatere fotonaponskih sustava. Ono što je tu interesantno, uz partnera RER-u, HZZ nas je podržao kao i uvijek u sličnim aktivnostima, tako da smo dobili zapravo prekvalifikaciju za elektroinstalatere i osposobljavanje za instalatere fotonaponskih sustava, ali isključivo za nezaposlene. Tako da, evo, to je još jedan naš doprinos kojim idemo upravo nekako u skladu sa tim traženim zanimanjima na tržištu, a da se ljudima omogući upravo, evo, to što se traži. Evo, pred nama je zapravo i 12. tjedan cjeloživotnog učenja, organizator je Agencija za strukovno obrazovanje i obrazovanje odraslih. Pa što možemo očekivati? Evo, provodeći se i kampanja, koji je nekakav primarni cilj? Kao i uvijek, kao i od samih početaka ove kampanje, koja je u našoj županiji ove godine posebno dočekana jer smo domaći na nacionalnoj razini, cilj je zapravo javno pokazati i objediniti sve edukativne sadržaje koji se događaju u Hrvatskoj i pojedinačno u svakoj županiji. Dakle, načelno u svim našim ustanovama, bilo da se radi o dječjim vrtićima, školama, ustanovama za obrazovanje odraslih i slično, zapravo se jako puno radi i jako puno toga što se odradi u tim ustanovama nikad ne izađe van i nikad se ne zna što se zapravo tu stvarno događa. Tako da je ovo zapravo jedna prilika da se i poveže. Agencija za strukovno obrazovanje lijepo je napravila cijelu tu priču koja upravo povezuje cijeli taj obrazovni sektor od dječjih vrtića pa do fakulteta i mi zapravo stvarno imamo sudionike po cijele vertikali koji u tom jednom tjednu zapravo pokušavaju pokazati što sve oni nude u svojim ustanovama, koje su to ustanove i zapravo tim nabrajanjem, uvjetno rečeno, u tom jednom popisu, jednoj zapravo velikoj skupini uopće ustanova, onda i događanja, pokazuju što se sve to zapravo u svakoj ustanovi radi i koje je bogatstvo naše županije u puno, puno stvari, evo kažem, koje nekako prešutno se dogode, a o njima se jako malo zna. Da, evo, rekli ste, bit će mnogo događanja i nekakve možda dodjele nagrada, maslačak znanja, dodjela priznanja za doprinos u razvoju odraslih. Gdje će se tu naći možda vaša škola? Pa naša škola zapravo ima veliku čast biti organizator i u svojoj, u našoj matičnoj školi ćemo organizirati 15 događanja koja će obuhvatiti i nekakve goste i naša događanja u školi. Svime što sami radimo, mi zapravo stvarno nastojimo promovirati struku i strukovno obrazovanje. Ove godine imamo jednu zgodnu pikanteriju, dakle imamo predstavljanje između ostalih događanja, imamo predstavljanje knjige našeg učenika Mate Sunare. Knjiga se zove Magija obitelji Clover i to je dakle učenik strukovne škole, maturant koji je napisao roman. Tako da ono što sva ova događanja zapravo nekako provokativno traže i čine je da se zapravo poljuljaju nekakvi ustaljeni stereotipi i o strukovnim školama i o svim ustanovama koje uvijek rade nekakve kao iste stvari. Evo, možete li izdvojiti još možda neku aktivnost koja je recimo po nečemu posebna? Pa mi svakako imamo dan otvorenih vrata naše škole. Kad otvorimo sva vrata i školske radionice i školski kol i sve je zapravo prepuno događanja. U holu škole će se odvijati turnir u igranju domina recimo, pa će elektroinstalateri, vodoinstalateri, instalateri grijanja, stolari radioničkim, zapravo pokaznim vježbama pokazati što se to konkretno radi inače u radionicama na praktičnoj nastavi. U školskim radionicama će se moći vidjeti zapravo sva ta oprema koja podrazumijeva nekakvu stručnu praksu u strukovnim školama. Imamo puno različitih predavanja od prezentacijskih vještina do stresa na poslu, do osnova financijskih znanja, tako da nekako smo se proširili i pokrili.
Dakle, široki spektar tema i aktivnosti je pred nama. Vratimo se još malo na upise i zapravo na sam taj koncept cjeloživotnog učenja. Od kada do kada vam traju upisi za ovu godinu? Što se tiče obrazovanja odraslih, dakle, mi načelno te upise vršimo tijekom cijelog 9. mjeseca i prvu polovicu 10. mjeseca, ali ono što bismo svakako istakli, dakle, do sredine 10. mjeseca su apsolutno svi dobrodošli. Na web stranici uvijek nekako objavimo sve te datume i sate. Ove godine, međutim, 3.10. upravo u sklopu tjedna cjeloživotnog učenja u 17 sati imamo inforadionicu gdje pozivamo sve zainteresirane sudionike upravo ovog programa gdje se mogu besplatno prekvalificirati elektroinstalateri i besplatno osposobiti instalateri fotonaponskih sustava da dođu, da pogledaju školu, da čuju nešto o tim programima, da vide kojim dokumenti trebaju i nekakav ritam nastave koja će se tu odvijati. Osnovna razlika nekakva u terminima je da je prekvalifikacija nešto duža i ide na već postojeću kvalifikaciju sa jednom srednjom školom, dok osposobljavanje traje samo mjesec i pol, upisuje se u radnu knjižicu. Jedino što je tu uvjet da je to netko tko je završio školu elektrouspostavljača. Da, upravo je zapravo to bilo moje sljedeće pitanje. Pa koliko recimo možda pristupnika ima koji traži isključivo eto, taj program koji traje mjesec dana, odnosno osposobljavanje? Vrlo malo, jer je zapravo vrlo su suženi uvjeti. S jedne strane tražite nekoga tko je završio školu elektrousmjerenja, tražite nekoga tko ima iskustva u radu, a s druge strane je uvjet da budu nezaposleni. Takvi ljudi su većinom i zaposleni. Pa je onda ovo jedan uvjet koji nama baš i ne ide na neki način u prilog, dok kod elektroinstalatera već imamo puno više interesa i tu smo dobri sa prijavljenim kandidatima. S obzirom da nam projekt traje 2 godine, mi imamo još sasvim dovoljno mjesta, tako da bilo tko zainteresiran još uvijek se može prijaviti i rado ćemo ih dočekati. Da, evo i za kraj možete uputiti još poziv našim gledateljima da vam se pridruže na tjednu cjeloživotnog učenja. Pozivamo na interesantan sajam, to je sajam obrazovanja, to su sajmovi koji se ne organiziraju često, ali su interesantni. Naš će se sajam dogoditi u ponedjeljak 1.10. na trgu Gaje Bulata, odnosno ispred HNK. Imamo 30 velikih štandova, imamo 30 velikih i malih ustanova koje će tamo predstaviti sve svoje aktivnosti, a paralelno u 11 sati počinje otvorenje u kazalištu, to je dakle svečano otvorenje za cijelu Hrvatsku. Mi smo naravno tu apsolutno ponosni kao domaćini, ne samo mi kao škola, nego i cijeli grad i županija. I jako nam je drago što smo i tu ugostili i dječji vrtić Cvit Mediterana i osnovnu školu Gripe i ustanove koje su tu i naravno sve ove svečane uzvanike i dobitnike nagrada. Zahvaljujem na razgovoru. Hvala. Poštovani gledatelji, zahvaljujem vam na pozornosti. Toliko za ovaj put. Srdačan pozdrav.